sad imam tu ovu gitaru. Znači, zovem se Grgur Gabrek, dolazim iz Svete Nedjelje i bavim se YouTubeom. Inače sam po zanimanju inženjer građevine i time se zapravo najviše bavimo. Drvenim konstrukcijama, izradom nekakvih drvenih nastrešnica. YouTubeom sam se počeo baviti zapravo usput s nekakvom željom da promoviram vlastiti posao tih drvenih konstrukcija. Ali to mi se svidjelo i evo sad snimam video i trudim se svakih 2-3 tjedna staviti novi video. Najgledaniji video trenutno mi je izrada stolca, ležaljke, lounger chair. Mislim, ne mogu procijeniti točno što ljudi najviše vole gledati na kanalu. Ponekad kad stavim video za kojeg se uopće nisam potrudio, ispadne jako gledano, a ponekad trošim nekoliko mjeseci na projekt i nikoga ne pogleda, jednostavno nema pravila. Iza mene su dva industrijska robota, nabavili smo ih iz BMW-a prije 6-7 godina. I djelomično i njima mogu zahvaliti što je kanal toliko gledan, ljudi vole pogledati tako malo moderniju tehnologiju i trenutno sam jedan od rijetkih koji koristi CNC robotske ruke u izradi predmeta.